Thank you.
Znamo i ostali istorijski akcije su tu, imate i priliku vidjeti.
jeli, kako to sve nekada izgledalo i šta piše u dokumentima koji su dobili iz naših glavnog grada. Ove dvije institucije fundamentalno su u čuvanju ovih isto građa u našem gradu i zaista smo koji je bio odpamćen da grad Sarajeva i
njega trebamo tražiti u periodu između 1. februara zaključno sa drugim adventom. Istorijski arhiv Sarajevo vezan je za historiju ovog grada i veliko nam je zadovoljstvo da se ove godine, kada obilježavamo punih 70 godina rada i djelovanja, nalazimo na ovom mjestu zajedno sa vama. Jer bez arhiva i dokumenata nema države, a nema ni historije. Hvala. Možete neko srma, ja? Ne bih sad uzim.